Mjesec oktobar tradicionalno se obilježava kao mjesec zaštite od požara, što je i povoda se svake godine u vatrogasnim jedinicama organiziraju prigodni sadržaj. Ove godine u Unsko-Sanskom kantonu program obilježavanja vjerovatno biti nešto bogati i s obzirom na najavljene aktivnosti dogovorene na jučerašnjoj sjednici Vatrogasnog saveza. Između ostalog, sve općinske vatrogasne jedinice organizirat će prigodne programe, a u sadržajima planiranim na nivou cijelu kantona, odnosno vatrogasne jedinice sadržaj... Mehmet Glumac, predsjednik upravnog odbora Vatrogasnog saveza Unsko-Sanskog kantona, kaže. Da je nadalje smo dogovorili da se na nivou kantona, na nivou u organizaciji Vatrogasaveza, da se izvede pokazna vježba u kojoj će učestvati sve jedinci ili veći broj jedinica sa svojom tehnikom, opravom i sa ljustom. Mi, kao naša opcijska vatrogasnog dinica očekujemo da nam e, dođu naši saradnici i prijatelji Slovenije koji su obećali doći vizavi jednog seminara. Tema bi bila zapaljive tečnosti, akcidentne situacije sa zapaljivim tečnostima, skladištenjem, akcidentne situacije sa zapaljivim plinovima i motorna vozila također imaju ovaj, plinska sredstva i tako dalje. Dakle, tu bi, ovaj, na tom planu bi mi nešto poradili. Imamo najava i naznaka da bi nam došli iz međunarodnih organizacija ljudi koji bi isto izvršili jedan, jednu obuku, seminar koja bi bila na temu sprašavanja, savjesina, prva pomoć tako dalje. Dakle, to su najeve očekujemo i ukoliko dođu, dobro došlo, ako ne dođu, nešto ćemo vidjeti sami. Na jučerašnjoj sjednici Upravnog odbora Vatrogasnog saveza razmatrano je još nekoliko aktuelnih tema, od kojih klumac izdvaja obaveze vatrogasnih jedinica vezane za primjenu novih zakonskih propisa, posebno u trenutno aktuelnom pravilniku o odabiru i održavanju aparata za gašanje početnog požara. Dogovorene su i koordinirane aktivnosti vatrogasnih jedinica o ovoj obavezi, te o pružanju usluga direkciji za ceste Unsko-Sanskog kantona. Na dnevnom redu je bilo govora i rasprave oko sporozuma sa javnom ustavom direkcije ceste Bihać oko čišćenja određenih mrlja i nečistoća i poslije savlučenja udresa i svake neke druge dešavanja. Do sad smo to radili njima besplatno, oni nam sada nude sporozum. Mi smo dogovorili da to bude jedinstvena cijena za naše usluge, da budemo jedinstveni sve jedinice, tako da će takav predlog se biti upućen službama za civilnu potvorno potvornu zaštu načelnicima općina koje će sačiniti ugu o sporozum sa direktnoj ceste. Članovi Upravnog odbora Vatrogasnog savjeza Unsko-Sanskog kantona razmatrali su i problematiku finansiranja savjeza te formiranja dobrovoljnih vatrogasnih jedinica u dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Inače, savjez okuplja 11 članica, 8 općinskih vatrogasnih jedinica i dobrovoljna vatrogasna društva Pećigrad, Kulembakuf i Bosanska otoka.